vlade Srbije. U prvom planu ekonomija. Među potpisanim protokolima je i onaj o plaćanju naknada za potopljeno zemljište u toku rijeke Drine, kao i protokol o očuvanju mosta Mehmet Paše Sokolovića u Višegradu. Zbog njih danas reaguju iz vlade Srpske. Poručuju, Savjet ministara BiH pokušava dovesti u zabludu vladu Srbije, jer je potpisano u nadležnosti entiteta. Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva u čudu zbog potpisanih protokola vlade Srbije i Savjeta ministara. Vlade Srpske i Srbije već su regulisale naknadu za potopljeno zemljište u toku rijeke Drine, a za Ćupriju na Drini brine Srpska. Sve potpisano je u nadležnosti vlade u Banja Luci. Nivo BiH može jedino da brine o projektu elektroprenosa BiH o izgradnji dalekovoda Ljubovija Bratunac. Savjet ministara BiH ovakvim postupanjem pokušava dovesti u zabludu vladu Srbije, namećući im teme i pitanja o kojima mogu odlučivati samo entiteti s aspekta svoje ustavne nadležnosti. Ističemo da Republika Srpska nikada nije bila kočničar ni jednom projektu koji za cilj ima privredni razvoj i rast, ali će uvijek insistirati na zaštiti svojih ustavnih nadležnosti. Javnosti nije promaklo ni da je zamjeniku predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH i lideru SDS-a Mladenu Bosiću slučajno ili namjerno susret vlade Srbije i savjeta ministara BiH bio razgovor dviju vlada. Ovo što se dešava oko sastanka dvije vlade nije nikako na štetu Republike Srpske. Ustav ne prepoznaje vladu Bosne i Hercegovine, vrlo eksplicitno kaže da je to savjet ministara, a to jeste nešto drugačije i to značajno drugačije u odnosu na ono kako funkcionišu redovno vlade. Poslanik SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Nikola Špirić smatra da je posjeta Aleksandra Vučića Sarajevu najava saradnje, ali da sve treba posmatrati u okviru naše stvarnosti. A kako izgleda ta stvarnost, još jednom je pokazao Bakir Izetbegović, koji nije propustio priliku da pred gostom iz Srbije ponovi svoju predstavu o ratnoj BiH prošlosti. Kažu, evo, sud i tužilaštvo stalno sudi Srbe, jako malo Bošnjake. Neka se od nas ne očekuju vještački balansi. Dakle, za jedan sat genocida u Srebrenici ubijeno je više Bošnjaka nego što je Srba ubijeno u 4 godine ovog posljednjeg rata. Niko ne traži balans, Bakire. Samo ono što svi traže, to je samo da zločinci odgovaraju. Podaci Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica. BiH pravosuđu upućeno je više od 1066 izvještaja protiv više od 7000 lica zbog ratnih zločina nad preko 22.000 srpskih žrtava. Postoji namjera da biologija učini svoje, da biološki nestanu počinioci, svjedoci i druga lica koja je zainteresovana za postupak i da ti predmeti budu zatvoreni. To je princip rada tužilaštva Bosne i Hercegovine koje očigledno, i to nam je pokazalo svojim izjavom, direktno kontroliše Bakir Izetbegović. A kakav je rad BiH pravosuđa, srpski premijer je mogao da vidi iz prve ruke. Ni 4 mjeseca od pokušaja njegovog ubistva u Potočarima, napadači ne samo da nisu kažnjeni, već nisu ni pronađeni.